Sveti Bože, Sveti Trepki, Sveti Beskuti, pomiluj nas, Sveti Bože, Sveti Trepki, Sveti Beskuti, pomiluj nas, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, blagi pokrov, sveta zakone naše, Sveti slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekova, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otcu i Sinu. Pravednika, o Boga i spase, duše slugu Tvoje, čuvajući ku blaženom životu, koje u Tebi čoveku ljubče. Počivalištu Tvome, Gospode, ne počivaju svi Tvoji svetitelji, upokoji duše slugu svojih, jer si Ti jedini čoveko ljubav. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Ti si Bog koji je sišao od i oslobodio okova sužnjen. Sami duše slugo Tvojeho pokoj spasitelju.